U godini jubileja kada Narodno pozorište obeležava 135 godina pozorišnog života u Pirotu i 80 godina profesionalnog pozorišta, ova ustanova kulture svakog meseca organizuje interesantne programe za sve ljubitelje teatra. Želja nam je da svakog meseca, pored redovnog repertoara koji mogu da pogledaju, ljubiteljima pozorišta ponudimo program više, kaže za televiziju Pirot glumac i umetnički direktor pozorišta Aleksandar Radulović. Predstava Naš sin pozorišta Hartefakt iz Beograda koju je režirao Patrik Lazić na repertoaru je 27. februara. Igraju Dragana Varagić, Aleksandra Đinđić i Amar Ćorić. Karte su već u prodaji, to je predstava Hartefakt kuće, to je jedan projekat u koji je tekst i režiju radio Patrik Lazić, igraju Dragana Varagić, koju svi znamo iz Varljivog leta, Aleksandar Đinđić, naš kolega koga znamo još iz Žabara i Amar Ćorović. To je jedna divna, emotivna, ušuškana predstava, radi se o preispitivanju granica prihvatanja i odbijanja. Nakon što se mladić outovao svojim roditeljima, oni pokušavaju da žive sa saznanjem da je njihov sin drugačiji. Moram da kažem, na primjer, da posle predstave Naš sin, kompletna ekipa zajedno sa rediteljem će biti dostupna, mi se nadamo da će se i škole odazvati, bit će dostupna za otvoreni razgovor sa glumcima i rediteljem uopšte o pozorištu, a i o temi kojom se predstava bavi. Monodrama Oj živote koju je adaptirao, režirao i igra američki glumac srpskog porekla Željko Dimić, odnosno Jack Dimić, na repertoaru je 1. marta od 19.30. Nastala prema tekstu Josipa Pejakovića, priča o čoveku koji dobrovoljno odlazi na odsluženje zatvorske kazne umjesto svog mlađeg brata. Protagonista ove drame na komediografski način govori svoju muku i veoma emotivno iznova proživljava sve ono što mu se tokom odsluženja kazne dogodilo. Bosanski dijalekat, eto, u 15 dana ćete imati pirotski, bosanski, književni. Ko je Jack Dimić, mislim da ne trebamo posebno govoriti, pomenut ću samo Vojnu akademiju, Urgentni centar, Sopranove, turneju, državni službenik, ova predstava igrana u Beogradu, Los Angelesu, Čikagu, Njujorku, pa valjda je zaslužila da odigra i u Pirot. Do kraja godine očekuju nas raznovrsni programi od gostujućih predstava, izložbi kostima, promocije knjiga, kaže Radulović i dodaje da program obeležavanja jubileja zavisi od mnogo faktora, ponajviše novca. Mislim da spremamo neka lepa iznenađenja ne samo u predstavama, nego već u aprilu nas čeka o tom potom izložba kostima u našoj galeriji, pa planiramo jednu izložbu fotografija, pa planiramo promociju izdanja Sterinog pozorja, pa planiramo i neke promocije druge u saradnji s bibliotekom. Mislim, sve to nekako visi na koncu, sve zavisi koliko ćemo novca imati, ali mislim da ćemo uspjeti izgurati pre svega na nivou prijateljskih veza i svega ovoga, jer čini mi se da neki ljudi nikako da skontaju da kultura i pozorište košta. Publiku u martu očekuje i nova premijera. U toku je rad na novoj predstavi Ženidba, adaptacija čuvenog Gogoljevog dela u režiji Andreja Cvetanovskog, u čijoj Hasenaginici uživamo posljednjih nekoliko godina.